I ovog leta Alfabeta, posebni program engleskog jezika za decu. Engleski u Zološkom vrtu. Učimo engleski na otvorenom kroz edukativne igre za decu od 3 do 8 godina. Letnji kamp na Savači, 7 dana aktivnog učenja engleskog jezika uz jezičke radionice i sportske aktivnosti u prirodi. Takmičenje iz engleskog jezika. Za borske osnovce od 1. do 4. razreda. Prva nagrada, besplatan boravak na Savači. Prijave do 15. juna. Alfabeta, centar stranih jezika. Tržni centar Kocka u Boru. 030 444 222.